Kakvi god uslovi na cestama bili, u koje god vrijeme dana i noći, praznicima i kad svi drugi odmaraju, vozači su na cesti. Ovi vrijedni ljudi za svoj posao kažu da je težak i odgovoran, ali da ga obavljaju savjesno, odgovorno i s ljubavlju. Težak je to posao, pogotovo kad je snijeg, kad je svaki posao da bi koji radiš, moraš prvo da voliš posao, pa onda da onaj, tako, ima tu onaj, recimo kad odeš na tur, pa po dva dana ostaneš, onda ne spavaš kod kuće, spavaš u kabini. Radimo za tvornicu cementa, vozimo rudu i radimo za Euroasfalt. Težina je posla, loše su uslovi puteva i... Kakanj Promet je jedna od većih kompanija koja se bavi prevozom rasutih tereta na području cijele Bosne i Hercegovine. Vozača, pogotovo profesionalnih, sve manje u Bosni i Hercegovini. Potražnja za ovim profesijama sve veća, jer im razvijenije evropske zemlje pružaju daleko bolje uslove za rad. U ovom poslu ima i dosta poteškoća, jer znate da su cijene usluga jako niske, tako da primanja vozača i automenčara su dosta skromna, a to često puta utiče, kao što i mnoge stvari utiču u Bosni i Hercegovini, da mnogi iz nje odlaze i ostajemo bez kvalitetne radne snage. Poseban je problem profesionalnih vozača, jer njih je jako malo i oni kvalitetniji vrlo često odlaze vani, tako da ostajemo uskraćeni za njihove usluge na ovom prostoru. Svaki posao sa sobom nosi veliku odgovornost, pa tako i ovaj. Profesionalni vozači odgovorni su za sigurnost kako svoju, tako i drugih učesnika u saobraćaju. Svim profesionalnim vozačima želimo da bezbjedno i bez poteškoća pređu što više kilometara i da svoj posao i dalje obavljaju kvalitetno i dobro.